Stipo Šeremet među prvima je stao u obranu grada i na najtežem dijelu ratišta Vukovarskom sajmištu ostao je do samog kraja. Branio se iz kuće, svake kuće, i to po preko puta ulici ili preko puta vrtova, u stvari s jedne strane smo bili mi, a s druge strane smo dolazili vojska i domaći četnici. Ponestajalo je oružja, bilo je poginulih i ranjenih, a pomoć nije stizala. Obrana se slomila 11. studenog, bio je to početak pada Vukovara. Hrvatski vojnici sa sajmišta povukli su se u središte grada i 17.11. krenuli u proboj. Stipo je tada izgubio brata. 2-3 noće hodali smo kroz, pokušavali naći put za izlazak iz grada, prolazili pored njihovih topničkih nekakvih položaja, bitnica u njivama, u šumarcima tim. I na kraju, od iznemoglosti, bez hrane, bez vode, bez ičega, na kraju, blizu sela Petrovci smo bili opkoljeni, okruženi i tamo su nas zarobili. Prema podacima Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora, 4000 hrvatskih vojnika i policajaca branilo je grad punih 87 dana, dok je Vukovar bio pod opsadom više od 30.000 vojnika Jugoslavenske narodne armije i srpskih paravojnih postrojbi. Žestoke borbe vođene su i na Trpinjskoj cesti, gdje su pod vodstvom zapovjednika obrane Blage Zadre uništeni deseci tenkova JNA. No do 17. studenog probijene su sve crte obrane, pa je predaja bila jedini izlaz. 17. navečer smo u štabu dobili preko Motorola poziv od takozvane JNA da dođemo i da pregovaramo o predaji Mitnice. S još dvojicom suboraca Komšić je vodio pregovore s pukovnikom JNA Nebojšom Pavkovićem, koji je kasnije osuđen u Hagu za ratne zločine na Kosovu. Mi smo postavljali neke uvjete, iako mi uvjete nismo mogli postavljati, ali ipak smo imali još uvijek morala i kuražnosti da izigravamo da smo mi neka sila. I ništa, dogovoreno je da svi civili idu i da budu transportirani na slobodni dio Republike Hrvatske, a mi koji se predamo sa oružjem, da ćemo biti zarobljeni u skladu sa svim ženevskim konvencijama, to treba naglasiti da su obećali da će to biti u skladu sa svim ženevskim konvencijama, a nije bilo, i da ćemo u najkraćem mogućem roku biti razmijenjeni. Razmijenjeni su tek nakon 9 mjeseci provedenih u logorima u Srbiji. 18. studenog Vukovar pada pod kontrolu JNA i srpskih paravojnih postrojbi. Svijet obilaze slike izmučenih civila koji u koloni pješke izlaze iz potpuno uništenog grada, kakve u Europi nisu viđene od Drugog svjetskog rata. 7 godina kasnije, mirnom reintegracijom prognanim stanovnicima Vukovara omogućen je povratak u grad, koji je prije rata imao 44.000 stanovnika, a danas u njemu živi nešto više od 27.000. Mateja Damjanović, Al Jazeera, Vukovar.